Tema sastanka bila je trenutno društvena politička situacija u regionu i tom prilikom je od strane predsjednika vijeća naglašena neophodnost za implementaciju bosanskog jezika u obrazovni sistem u skladu sa modelom obrazovanja za sandžačke Bošnjake u Republici Srbiji. Kako je naglašeno, model obrazovanja bit će sproveden u školskoj 2013. i 2014. godini, a koji podrazumeva izučavanje bosanskog jezika i književnosti kao obaveznog nastavnog predmeta u skladu sa zakonom. U razgovoru sa delegacijom OEBS-a, predsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća Esad Džudžević izrazio je i nužnost hitnog raspisivanja izbora za novi saziv Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Šef Odeljenja za demokratizaciju misije OEBS-a u Srbiji ukazao je da je uspeh Bošnjačkog nacionalnog vijeća kao očuvanju i negovanju tradicije i kulture sandžačkih Bošnjaka u Srbiji na zavidnom nivou. Ovo je jedna od niza posjeta OEBS-a institucijama u Sandžaku.